Da bi ovaj jubilej protekao u znaku broja 30, Milutin Ranković je iz svog bogatog trodecenijskog opusa izabrao 30 radova izvajanih u orahu, divljoj trešnji, kruški i više hiljada u starom crnom lubarskom hrastu. Radeći i kao organizator u kulturi, umetnički direktor Srpskog akademskog društva Vizantija, nekadašnji direktor i urednik Centra za kulturu Đuro Sava u Beogradu, direktor i urednik Kulturnog centra Hadžijeruvim u Lajkovcu, direktor turističke organizacije opštine Lajkovac, a i mnogi drugi poslovi u kulturi ostali su vezani za njegovo ime. Milutin Ranković je upoznao čitavu plejadu umetnika i stvaralaca, a da svoje radove izlože večeras je pozvao Biljanu Šipetić, Vesnu Starisavljević, Vesnu Karakaš, Vesnu Đorđević, Violetu Cvetkovsku, Dobricu Obradovića, Draganu Delibašić, Dušku Topalović, Gordanu Petrović, Jelenu Vitaz, Zorana Đorđevića, Jugoslava Osokoljića, Poviljku Sarić, Maju Vujašini, Mirka Mikovića, Milu Jakovljević, Nataliju Radoman, Nevenu Nikodijević, Oliveru Rotić, Olgu Lukić, Predraga Vitezovića, Slobodanku Utješanović, Snežanu Dodić, Stelu Čejman, Svetlanu Felbak, Radu Radojčić, Radionicu Kalistra, Tanju Momčilović, Adrijanu Ranković i Ljubinka Krušić.